Ovo je nadpravar. Dobro, ovo je dosta drugačija liga od Cehije u Ligi šampiona. Pristup je prije svega mnogo važniji, mnogo ozbiljniji i mislim da je to večeras presudilo. Vardar igrao mnogo bolje nego u toj prvoj utakmici. Mi smo dali svoj maksimum, to večeras nije bilo dovoljno da pobijedimo, ali mi smo prvi put u ovoj konkurenciji, u ovom rangu takmičenja, tako da mislim da će iz utakmice u utakmicu to biti sve bolje i bolje. Mislim da su golovi Borozana presudili da je na neki način on prelomio meč u početkom drugog poluvremena sa 3 ili 4 vezana gola i da jednostavno posle toga nismo mogli da se vratimo. Ovo je već treća utakmica u posljednjih mjesec dana da igramo sa Vardarom i dosta igrača poznajem dugo godina, smo protivnici, sa nekima sam igrao zajedno, tako da nije potrebna neka posebna priprema, ali naravno, kao i za svaki meč. Iskreno da budem, nama je prioritet CH liga. U Ligi šampiona je zaista izuzetna konkurencija i svaka pobjeda za nas je veoma velika. Vjerujem da će to sve doći na svoje mjesto i da ćemo u narednim mečevima uspjeti da pobjedimo.